Program tehničke inkluzije Roma, koji je potpisao naš grad 4. februara u Beogradu, rezultat... Takođe ima i 6 pedagoških asistenata. Se već od marta krenuti sa realizacijom i je formirano... Akcije će se planirati u... Nas ima 14, tako da je duplo veća stopa. Recimo, zdravlje žena, uočeno je jedan poboljšanje u smislu... Program tehničke inkluzije Roma, koji je potpisao naš grad 4. februara u Beogradu, rezultat... Takođe ima i 6 pedagoških asistenata. Se već od marta krenuti sa realizacijom i je formirano... Akcije će se planirati u... Nas ima 14, tako da je duplo veća stopa. Recimo, zdravlje žena, uočeno je jedan poboljšanje u smislu... Program tehničke inkluzije Roma, koji je potpisao naš grad 4. februara u Beogradu, rezultat... Takođe ima i 6 pedagoških asistenata. Se već od marta krenuti sa realizacijom i je formirano... Akcije će se planirati u... Nas ima 14, tako da je duplo veća stopa. Recimo, zdravlje žena, uočeno je jedan poboljšanje u smislu...